Aerodrom i Crne Gore su završili maltene kompletan postupak i doveli do pred raspisivanja tendera za projektovanje i izgradnju aerodroma Tivat, odnosno rekonstrukciju aerodroma Tivat. Čeka se samo zeleno svjetlo vlade. U čemu je zapelo, zašto se do sad nije krenulo taj projekt? Pa, po tom modelu bi trebala vlada da odvoji značajna finansijska sredstva. Taj projekat bi se finansirao iz kredita. Vi znate da smo mi u procesu finansijske konsolidacije i svako novo zaduživanje nam otežava poziciju realizacije tog našeg opredeljenja, strateškog opredeljenja makroekonomske i finansijske stabilnosti. Ono što želim da vam kažem da je naše opredeljenje da ćemo aerodrome u cijelini, a posebno aerodrom Tivat, pokušati da valorizujemo kroz model dugoročnog zakupa. Postoje ozbiljna interesovanja kredibilnih svjetskih kompanija i za ovaj prostor. Mi sa Svjetskom bankom u ovom trenutku radimo na projektovanju modela. Mislim da će to biti veoma brzo i tada ćemo izaći sa konkretnim predlogom. Cilj nam je da aerodrom Tivat dovedemo na onaj nivo funkcionalnosti koji odgovara potrebama naše turističke privrede i građanima. I naravno turističke privrede ovakvog sadržaja. Za ovu sezonu već smo ušli u neke radove pripreme posebno VIP terminala, mislim da će ti radovi biti brzo okončani, dakle svakoga dana se bavimo pitanjem valorizacije naših aerodroma kao ključnog elementa dostupnosti i razvoju naše ekonomije i prije svega turizma kao i naših aktivnosti koji se tiču unapređenja putne i druge ukupne infrastrukture. Znači ovaj model koji nudi Evropska banka za obnovu i razvoj koji ne traži garancije vlade, nego samo znači da aerodrome Crne Gore kao državno preduzeće budu uvezani vraćanja kredita, nama ne odgovara. U ovom trenutku ne odgovara, ali naravno još razgovaramo o tom modelu. Mislimo da trebamo ići na jedan sadržajniji, sveobuhvatniji model koji bi u potpunosti do kraja otvorio tu priču koja podrazumijeva i potpuno novu terminalnu zgradu, koja podrazumijeva proširenje pista, uređaj za slijetanje, vodni terminal i sve druge sadržaje. Zaista vjerujem da ćemo možda već u ovoj godini krenuti u tom pravcu. U međuvremenu vlada Crne Gore i opština Tivat kreditiraju izgradnju puta MR1. Da li ste zadovoljni njegovom dinamikom i jeste li obišli? Vi novinari bi trebali makar da kažete ono što sam ja rekao. Nijesam rekao da teško dolazim u Herceg Novi, nego rijetko dolazim u Herceg Novi. Znači, to je velika razlika. Ali rekli ste da je putna infrastruktura loša. A putna infrastruktura je loša kao što je loša u cijeloj Crnoj Gori. Zbog toga ulažemo ogromne napore da popravimo našu putnu infrastrukturu. Danas je Crna Gora ogromno radilište. Radi se na gotovo svim dionicama. Cilj nam je, zbog toga sam to rekao, cilj nam je da Herceg Novi učinimo saobraćajno dostupnim. Gospodin, mislim, Luković, jel tako, je postavio pitanje vezano za aerodrome. Razgovaramo sada i stvaramo pretpostavke za zaobilaznicu koja će biti važna i za Herceg Novi i za Tivat. Razgovaramo o stvaranju pretpostavki gradnje mosta na Verige. Vlada već ima projekat puta 4 trake od aerodroma do Budve. Znači, to su sve projekti koji će biti veoma brzo... Šta je sa MR1? Sa MR1, znate da se prva faza već realizuje u iznosu od 2.600.000, čini mi se, već je pripremljen projekat, iće se u raspisivanje tendera za drugu fazu i ti radovi će ići planiranom dinamikom. Razumio sam da danas na radnom sastanku sa investitorom i gradonačelnicom Tivata treba i o tom projektu da pričamo kako bi otklonili eventualno sve nedoumice i obezbijedili njegovu kvalitetnu realizaciju. Naravno sa nastavkom gradnje puta MR2. Dakle, pokušali ste, ne vi verovatno, nego političari, u susret lokalnim izborima u Hercegu Novom da manipulišete mojim stavovima, ali to je život, ja se ne ljutim. Penzija i plata u javnom sektoru, kako neki pišu. Mogu da vam kažem da penzija neće sigurno. Znači, penzioneri mogu da budu bezbrižni, ne samo da nećemo zamrzavati penzije, nego ćemo obezbijeti u skladu sa zakonom njihovo redovno usklađivanje. Oko zarada u javnom sektoru vidjet ćemo, bojim se da će funkcioneri opet biti njihove zarade na udaru. Sve druge mjere će ići u pravcu zaštite standarda stanovništva, ali istovremeno
obezbeđivanja kvalitetnog punjenja budžeta da bi se kvalitetnije nosili sa našim deficitom i javnim dugom. Dakle, mjere su praktično usaglašene, finalizujemo Ministarstvo financija rad na njima i ta strategija će uskoro se naći na vladi.